Evropska komisija povodom međusobnog proterivanja ambasadora iz Crne Gore i Srbije naglasila je da su dobrosusedski odnosi osnova za napredak zemalja na putu ka članstvu u Evropsku uniju. Poštovanje dobrosusedskih odnosa je kamen temeljac za proces proširivanja, pridruživanja i stabilizacije i Srbija i Crna Gora dobro napreduju na putu evrointegracija, poručili su iz komisije. Zemlje članice Evropske unije na sastanku ambasadora sutra bi trebalo da se dogovore oko godišnjih zaključaka o zemljama iz procesa proširenja koji će biti usvojeni na Savetu ministara opštih poslova 8. decembra. Da podsjetimo, juče su iz Ministarstva vanjskih poslova Crne Gore saopštili da je ambasador Srbije u ovoj državi Vladimir Božović proglašen za personu non grata i od njega je zatraženo da napusti Crnu Goru. Kao razlog iz ministarstva su naveli da je Božović Podgoričku skupštinu 1918. godine nazvao oslobođenom i slobodnom voljom crnogorskog naroda, čime je, kako su naveli u saopštenju, unizio i najviše zakonodavno i predstavničko telo Skupštinu Crne Gore, koja je 29. novembra 2018. godine usvojila rezoluciju o poništenju odluke Podgoričke skupštine, kojima je, kako tvrdi, ukinut do tadašnji suverenitet Crne Gore, njena teritorija prisjedinjena Kraljevini Srba i nasilno detronizovan kralj Nikola Petrović Njegoš. Usledila je potom i recipročna reakcija Srbije, pa je crnogorskom ambasadoru u Srbiji Tarzanu Miloševiću naloženo da u roku od 72 sata napusti Srbiju.